Gotovo. Ne možeš meni, ne možeš da ideš na svijet. 4:82. Kraljević Milan, Stefan Div. Šest 77. Stojanović Stefan, Eleuš. Četiri 97. Budov. To će 91. puta. Vanova. Soko Krajišnic. Ajde Božo! Božo, samo jako! Lički Soko, 1:0. Lički Soko 2:0. Šelikovec. Gdje idemo slaviti? Gdje je slaviti? Gdje? Mila?
bliže lakat. Ajde Ićo. Jedan Ilija. Dva nova će Komerc. Pet 43. Četiri 30.